projekat Centra za socijalni rad Stara Pazova Imam pravo na zaštitu podržani od strane Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova u okviru programa unapređenja socijalne zaštite u autonomnoj pokrajini Vojvodini u tekućoj godini. U Pazovačkom centru projekat je započet prošlog meseca i trajaće do novembra ove godine. Cilj projekta je da se stvore uslovi za prevenciju nasilja u porodici, odnosno za otklanjanje posljedica nasilja, kao i osnaživanje žrtava porodičnog i partnerskog nasilja. Projekat obuhvata održavanje tribina i rad u savjetovalištu. Teme su zaštite od nasilja u porodici u svetlu novog zakona i osnaživanje žrtava nasilja u porodici. I obuhvata, to je jedan deo projekta, projektnih aktivnosti, drugi deo je rad savjetovališta gdje ćemo koleginica i ja raditi medijaciju u rješavanju porodičnih i imovinsko-pravnih odnosa. Tribine na kojima će pored stručnjaka Centra za socijalni rad predavači biti i predstavnici policije, tužilaštva i doma zdravlja bit će održane u svim naseljima Staropazovačke opštine, prva već 12. septembra u Staroj Pazovi, dok će savjetovalište raditi dva puta mesečno u Centru za socijalni rad u Staroj Pazovi.